Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Novosadska nedelja na televiziji Most. Na ulazu u željezničku stanicu u Novom Sadu danas oko podneva urušio se deo nadstrešnice. Na licu mesta su ekipe hitne pomoći i policije i kako nezvanično saznajemo ima povređenih, a strahuje se da ima i poginulih. Vatrogasne ekipe pokušavaju da dođu do ljudi ispod ruševina. Ta nadstrešnica izgrađena je 1964. godine. Konferencija Future BME 2024. koja se u organizaciji Departmana za industrijsko inženjerstvo i menadžment Fakulteta tehničkih nauka bavi istraživanjem savremenih pitanja i izazova u oblastima menadžmenta, poslovanja, ekonomskog inženjeringa i srodnih naučnih disciplina, održana je 30. i 31. oktobra u Novom Sadu i okupila je 180 domaćih i stranih naučnika i privrednika. Kreiranje dobrog poslovnog ambijenta i saradnja sa privredom je ključ održivog razvoja kome teži savremeno društvo, pa tako i grad domaćin ove konferencije Novi Sad. Zahvaljujući dobrom vođstvu i planiranju tokom tri gradonačelnička mandata sadašnjeg predsjednika vlade Miloša Vučevića, grad Novi Sad je tri puta uvećao svoj budžet, unapredio rad javnih preduzeća i gradskih institucija. Tokom prethodnih 12 godina Novi Sad je ponovo postao snažan industrijski centar. U našem gradu otvoreno je 14 savremenih fabrika, od kojih mnoge, poput Continentala, Nideka, Berry i Kaleboa, spadaju u vodeće svetske kompanije iz oblasti proizvodnje, ali i upravljanja poslovnim procesima. Novi Sad je regionalni lider u razvoju IKT tehnologija, u kojem posluju više od 900 kompanija iz ove oblasti, koje zapošljavaju više od 15.000 novosađana, rekao je na otvaranju prve međunarodne naučne konferencije Future BME 2024. gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Gradonačelnik Đurić je istakao da Novi Sad ulaže u razvoj infrastrukture i obezbeđivanje uslova za dalji rast i razvoj. Ulažemo u nove radne zone. U toku je gradnja 2, a ubrzo počinje gradnja i trećeg mosta. Izgrađena je brza pruga Novi Sad-Beograd, u novembru se otvara brza pruga Novi Sad-Subotica. Uz brzu saobraćajnicu Novi Sad-Ruma, Šabac-Loznica i autoput Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, naš grad će dobiti dodatni zamajac za razvoj inovativne privrede i industrije. Novi Sad će nastaviti da tesno sarađuje sa univerzitetom, naukom, start-upovima kao i uspešnim privrednicima. Nastavit ćemo sa daljim razvojem infrastrukture, sa privlačenjem novih investicija i otvaranjem novih fabrika. Nastavit ćemo da Novi Sad razvijamo kao uspešan grad novih perspektiva i novih mogućnosti, kako bismo nastavili i dalje rast životnog standarda svih novosađana, kazao je gradonačelnik Đurić. Svečanoj sednici prethodilo je tradicionalno polaganje venaca kod spomen kompleksa Bezmetković, Sad Kule i Manastira Savina, kao i defile gradske muzike i mažoretke od Trga Nikole Đurkovića do Dvorane Park. Jakšić se u okviru svečanosti sastao sa predsjednikom opštine Herceg Novi Stevanom Katićem i predsjednikom Skupštine opštine Herceg Novi Ivanom Otovićem. Sa velikom radošću prenosim čestitke gradonačelnika Milana Đurića i svih novosađana našim dragim prijateljima iz Herceg Novog povodom Dana opštine. Verujem da će postojeća bogata kulturna i turistička saradnja dva grada, koja je zasnovana na prijateljskim i jakim vezama dva naroda, u godinama pred nama otvoriti novi prostor koji će kroz projekte ekonomsko održivog razvoja i drugih sfera od značaja za opšti društveni napredak ove veze učiniti čvršćim i razgranatijim, poručuje zamjenik gradonačelnika Jakšić. Dan Herceg Novog, 28. oktobar, obeležava se brojnim kulturnim, muzičkim, dečijim i sportskim programima koji su organizovani tokom mjeseca oktobra pod sloganom Herceg Novi, grad koji raste.
Kulturna saradnja Novog Sada i Herceg Novog odvija se u okviru manifestacije Praznik Mimoze, koja je 2024. godine obeležila svoje 55. izdanje, a od 2012. godine se organizuje i umetnička kolonija Herceg Novi Sad, da bi 2017. godine Kulturni centar Novog Sada potpisao sporazum o razmeni programa i saradnje dve kulturne institucije sa Jug Herceg Fest. Tokom 2022. godine turističke organizacije Novog Sada i Herceg Novog potpisuju protokol o saradnji, a 2023. godine postignuti i sporazum u oblasti kulture i razmene medijskih sadržaja između Kulturnog centra Novog Sada i TV Herceg Novi. Također, institucionalna saradnja ostvarena i tokom podrške Budvi, koja je zajedno sa Tivtom, Kotorom i Herceg Novim spremala kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture 2028. godine. Deonica brze pruge Novi Sad-Subotica bit će puštena u saobraćaj 24. novembra, a dan ranije Mađarska, Srbija, Severna Makedonija i Grčka potpisat će zajedničku izjavu o izgradnji brze pruge od Budimpešte do Atine, odnosno Patre, izjavio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. Vesić je podsjetio da će nakon puštanja nove deonice ukupna dužina brze pruge na severu zemlje biti 184 km, te da će se od Beograda do Subotice putovati 70 minuta. Očekuje se da mađarski partneri svoj deo pruge od granice do Budimpešte, dug 166 km, završe do kraja naredne godine. Tada ćemo imati brzu železničku vezu od Beograda do Budimpešte, kojom će se stizati za 2 sata i 45 minuta, rekao je Vesić za TV Pink. U skladu sa ugovorom o izgradnji brze pruge Beograd-Niš, duge 230 km, vlada Srbije donela je uredbu o planu posebne namene, kojom se praktično omogućava da radovi počnu već sledeće godine. Ministar je posebno ukazao da tokom izvođenja radova neće biti zatvaranja saobraćaja, kao što je bio to slučaj prilikom izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada i do Subotice, jer Srbija ne sme da izgubi kargo saobraćaj zatvaranjem železničke veze ka Bugarskoj. Vesić je rekao i da će do februara biti završena obnova pruge Niš-Brestovac, čija je dužina 23 km. Ostaje nam još 135 km pruge od Brestovca do Preševa. Dogovorili smo sa vladom Severne Makedonije da zajednički zatražimo finansiranje i da radimo naših 135 km i njihovih oko 50 km do Skoplja. Grci već projektuju prugu od Soluna do Idomenija na grčko-makedonskoj granici i obnavljaju prugu Soluna-Tina. Ostaje da se reši povezivanje od Skoplja do Idomenije i kada se to bude završilo, imat ćemo preko 1638 km dugu prugu od Budimpešte do Patre. To će biti kičma transporta Zapadnog Balkana, pojasnio je ministar. Dodao je da je Srbija zainteresovana da gradi i deonicu pruge od Niša ka Bugarskoj granici. Ako spojimo Niš sa bugarskom granicom, imat ćemo još jedan izlaz ka Bugarskoj i Turskoj, koja ima 2500 prug i koja je železnicom dalje na istoku spojena sa Irakom i Kinom. Srbija se nalazi na centralnom mestu železničkog koridora između istoka i zapada i sva roba bi u tom slučaju išla preko Srbije, rekao je Vesić. On je napomenuo da je zato bila važna i pametna odluka predsjednika Vučića o izgradnji brzih pruga kada niko nije razumeo šta time Srbija dobija i šta konkretno znači za rast bruto domaćeg proizvoda i životnog standarda građana. Dodao je da to izgradnja brzih pruga nikako ne znači da će biti zapostavljena izgradnja i obnova regionalnih pruga. Naveo da je najvažniji projekat obnova banatske pruge od Pančeva do Subotice, duga 200 km, koja je praktično paralelna izgrađenoj brzoj pruzi koja će biti produžena ka Kikindi i rumunskoj granici. Ako pitate predsjednika Vučića, kao i mene, kao nadležnog ministra, železnica je prioritet. Ako pitate i Evropsku komisiju, dobit ćete isti odgovor, jer je Evropska unija donela odluku da do 2030. udvostruči broj obnovljenih koloseka. Doneta je i nova uredba o transevropskim koridorima, kojom su prvi put izjednačene države članice i one koje to još nisu u smislu pristupa sredstvima. A Evropska unija izdvaja 500 milijardi evra u evropske koridore, od kojih će čak 80% otići na železnicu, zaključuje Vesić.
Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Novi Sad poziva poslodavce i nezaposlena lica na drugi ovogodišnji sajam zapošljavanja organizacije grada Novog Sada i filijale Novi Sad. Sajam će se održati 6. novembra od 10 do 15 časova na Novosadskom sajmu u ulici Hajduk Veljkova broj 11. Prijava poslodavaca za učešće na sajmu je u toku i obavlja se lično u filijali Novi Sad ili pozivom na broj telefona 021 488 5518 ili na mail ana.latinovic@nsz.gov.rs. Poslodavci će biti u mogućnosti da na sajmu iskažu svoje kadrovske potrebe i jednostavno i brzo pronađu potrebne radnike. Na raspolaganju im je besplatna profesionalna selekcija prilikom izbora kandidata i mogućnost korišćenja finansijskih olakšica pri zapošljavanju. Zainteresovana nezaposlena lica treba da se jave svom savjetniku za zapošljavanje radi evidentiranja učešća, informisanja o pripremi za sajam. Nacionalna služba za zapošljavanje savjetuje nezaposlene da pre dolaska na sajam pohađaju obuku za aktivno traženje posla koja je dostupna i na online platformi za učenje Nacionalne službe za zapošljavanje kako bi što bolje sastavili svoj CV i pripremili se za razgovor za posao. Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije raspisala je tender za izgradnju saobraćajnica oko objekta policijske stanice u Radničkoj ulici. Nova policijska stanica u Radničkoj ulici završena u avgustu prošle godine, tada su završeni radovi na parkingu, trotoaru i okolnim saobraćajnicama. Javnom nabavkom koju je raspisala gradska uprava najavljeno je popločavanje i asfaltiranje površina oko policijske uprave, a procenjena vrednost radova iznosi nešto manje od 43 miliona dinara. Obnavljaće se saobraćajnice kod broja 32 u Radničkoj ulici u širini od 5,5 metara i dužine oko 120 metara, a imaće funkciju pristupa do parkinga i zgrada u ovom delu ulice. Javnom nabavkom obuhvaćene su spoljne rasvete i signalizacija kao i saobraćajni znakovi. Prijave za ovu javnu nabavku se mogu podneti do 13. novembra. Istaknute su nove cene goriva na pumpama u Srbiji, pa će tako danas od 15 časova litar evrodizela koštati 192 dinara, a litar benzina Euro Premium BMB bit će 180 dinara. U odnosu na prošlu nedelju pojeftinili su za dinar. Nove cene goriva bit će na snazi do sljedećeg petka, 8. novembra. Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad obaveštava korisnike usluga da će u subotu 2. novembra zbog verskog praznika zadušnice na liniji broj 14 biti angažovani sklopni autobusi. Pojačani polasci bit će i na liniji za Čenej u 10.30 i 11.45. Autobusi na liniji broj 53 na polascima iz Novog Sada u 8.40, 9.50, 10.50, 11.55, 13.10 i 15.10 saobraćat će do groblja Futog, a povratak će biti u 9.30, 10.40, 11.40, 12.45, 14 i 16.05 minuta. JKP Parking Service nastavlja sa radovima na obnovi parkinga površine 400 kvadratnih metara na Limanu 1 u ulici Veljka Petrovića broj 7. Kapacitet parkirališta je 34 mesta. Gazeća površina biće uređena upotrebom raster ploča. Rok za završetak radova je 30 dana. Edukacija o postporođenoj depresiji namenjena budućim majkama i očevima održat će se tokom oktobra u Gradskom centru za unapređenje reproduktivnog zdravlja u Almuškoj ulici broj 4. Depresija spada u grupu poremećaja raspoloženja i ima više pojavnih oblika, a svi se razlikuju i po svom intenzitetu. Jedan od oblika depresije jeste i postpartalna ili postporođena depresija i nije zanemarljiv broj porodilja koje se s ovim poremećajem suočavaju, kažu u Domu zdravlja Novi Sad. Predavanja o prevenciji, prepoznavanju i tretmanu postpartalne depresije planirana su 1. novembra sa početkom 18 časova. Zainteresovani budući roditelji mogu se prijaviti lično svakog radnog dana od 7 do 20 časova ili na brojeve telefona 021 4879 574 i 4879 651. Predavanje o komplikacijama šećerne bolesti biće održano u utorak 5. novembra u Domu zdravlja na Limanu.
Tokom novembra pacijenti će u savjetovalištu dobiti uputstva o pravilnoj ishrani, fizičkoj aktivnosti i stilu života uopšte, dnevnom praćenju glikemije kao i samodavanju insulina, navode u Domu zdravlja, i to dakle prema sljedećem rasporedu. Komplikacija šećerne bolesti, dakle utorak 5. novembra u 17 časova u objektu Liman, treći sprat, soba 301, a u četvrtak 7. novembra od 17 časova u objektu Jovan Jovanović Zmaj na drugom spratu u sobi 206. Prolećna Novosadska cvetna pijaca na otvorenom održava se u petak i subotu na platou ispred Spensa. U petak će se manifestacija održati od 8 do 19 časova, a u subotu od 8 časova do poslepodnevnih sati. Novosađanima i novosađankama biće predstavljeni i proizvođači cveća, sadnica i opreme za hortikulturu, meda, pčelinjih proizvoda i hrane, starih i umetničkih zanata. Fakultet tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu, Naučno-tehnološki park Novi Sad i Istraživačko-razvojni institut za veštačku inteligenciju Srbije u saradnji sa Japanskom organizacijom za spoljnu trgovinu upriličili su jednu poslovnu misiju u kojoj je delegacija od preko 70 japanskih kompanija posjetila Srbiju, tačnije Beograd i naš Novi Sad. Predstavnice prestižnih japanskih kompanija dolaze iz različitih sektora: proizvodnja, trgovine, građevinarstva, informacionih tehnologija, zaštite životne sredine, financije i drugih delatnosti, a cilj susrete upoznavanje investicionih potencijala u našoj zemlji. Japanski privrednici su u Novom Sadu bili u petak 18. oktobra i pre prezentacije investicionog okruženja u Naučno-tehnološkom parku posjetili kompanije Nidek i Schneider Electric. Kroz organizaciju ovakvih događaja pokušavamo da stvorimo jednu klimu u kojoj zajednički sa kompanijama, naučno-istraživačkim i obrazovnim institucijama iz Japana želimo da unapređujemo sve sektore i prosto želimo da ostvarimo transfer znanja i iskustva od strane tih kompanija ka fakultetima, univerzitetima, privrednim društvima u Republici Srbiji, ali naravno i da ponudimo i kvalitetan obrazovni kadar i dobre prilike i dobar ambijent za razvoj privrednih delatnosti u Republici Srbiji. Sasvim potencijali u ovim oblastima su zaista značajni, to govore i one investicije koje su se u prethodnom periodu desile ovde. Spomenut ćemo samo kompaniju Nidek Motors ili Nidek Elezis, koje su primjeri uspješnih investicija, Toyota i mnoge druge koje dolaze iz Japana, koje pokazuju da i tekako imamo potencijal i osnov za razvoj i saradnju sa kompanijama koje dolaze iz Japana. Zahvaljujući nikad boljim odnosima Republike Srbije i Japana, i političkim i ekonomskim, bilateralnim, u svakom smislu reči, pre nekoliko meseci, tačnije u junu mesecu, dogodila se i poseta državno-privredne delegacije Republike Srbije. Ja sam bila član te delegacije sa ministrom Momirovićem i ministarkom Begović. Naravno, bilo je prisutno i desetak velikih privrednih kompanija iz Republike Srbije, i tom prilikom smo, da kažem, u jednom opštijem formatu nekoliko dana pokušali u najboljem svetlu, naravno, da predstavimo našu zemlju, iako je investiciona klima, privredni ambijent Republike Srbije i sve ono što je apsolutno dobro u našoj zemlji, naša ekonomska snaga, potencijal, kad je u pitanju privredna aktivnost Republike Srbije, Japancima i našim kolegama iz Japana već bilo uveliko poznato, imajući u vidu da u Srbiji posluju najveća imena kad je pitanju japanska privreda. Nakon uvodnog obraćanja usledilo je predstavljanje projekta Instituta za veštačku inteligenciju i start-upova Naučno-tehnološkog parka. Ova radna poseta je najava drugog foruma industrije i akademije FTN Forum 2, koji organizuju Fakultet tehničkih nauka, Naučno-tehnološki park Novi Sad i Istraživačko-razvojni institut za veštačku inteligenciju u Srbiji uz podršku ambasade Japana u Republici Srbiji. Drugi forum industrije akademije, FTN Forum 2, održat će se u Naučno-tehnološkom parku u Novom Sadu 14. novembra i okupit će najuticajnije predstavnike kompanija, akademske zajednice, vlade, društvenih zajednica, medija i nevladinog sektora.
Ove godine akcenat foruma je na pametnim rešenjima za društvo, sagledanim kroz jedinstvenu japansku strategiju budućnosti koja ima ogroman potencijal da značajno unapredi način na koji ljudi žive, rade i međusobno komuniciraju. Na planiranim panelima pričat će se o pametnim gradovima, digitalnim transformacijama industrije, zdravstvenoj zaštiti koja omogućava daljinsko praćenje pacijenata, preciznije dijagnoze i personalizovane terapije. U Naučno-tehnološkom parku održana je uvodna radionica projekta Tehnička pomoć za uspostavljanje regionalnog sistema upravljanja otpadom za grad Novi Sad i opštine Novosadskog regiona koju finansira Evropska unija. Radionici su prisustvovali predstavnici grada Novog Sada i opština Bačka Palanka, Bački Petrovac, Beočin, Žabalj, Srbobran, Temerin i Vrbas, koje su uključene u projekat izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom u Novom Sadu i kao i predstavnici javnih komunalnih preduzeća čija je delatnost upravljanja otpadom. Članica Gradskog veća za ekologiju, energetsku efikasnost i zaštitu životne sredine Vanja Petković istakla je da će 2025. godine početi izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom, čiju pripremu je Novi Sad u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine Republike Srbije započeo 2018. Završetak izgradnje i opremanja centra, koji će se kofinansirati iz IPA fondova Evropske unije, planirani do 2031. godine. Petković je naglasila da izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom predstavlja značajan korak u unapređenju kvaliteta života građana i očuvanju životnog okruženja. Zatvaranjem deponije i prelaskom na savremene tehnologije za preradu otpada postići ćemo višestruku korist za novosađane i stanovnike još 7 opština. Savremeni centar će, zahvaljujući naprednim metodama reciklaže i tretmana otpada, smanjiti ukupnu količinu otpada, koristeći ga kao resurs za proizvodnju energije, što dodatno doprinosi energetskoj efikasnosti i ekonomskom razvoju, rekla je Petković. Ona je istakla da Novi Sad ubrzano raste i razvija se i da se sa razvojem ekonomije i rastom broja stanovnika stvara i više otpada, ali da grad aktivno ulaže u unapređenje upravljanja otpadom. U Novom Sadu se dnevno u proseku odloži između 1,5 tona otpada, od čega između 400 i 500 tona komunalni otpad, a ostalo je građevinski otpad. U maju je otvoreno prvo od 3 reciklažna dvorišta, u čiju izgradnju je grad investirao oko 190 miliona dinara, dok je Ministarstvo za zaštitu životne sredine u opremu uložilo oko 32 miliona. Još 2 reciklažna dvorišta predviđena su u Futogu i Petrovaradinu. Pored toga, širom grada postavljeno je 376 belih zvona za odlaganje stakla, 60 podzemnih kontejnera za PET ambalažu, a još 27 će biti postavljeno do kraja godine. Nedavno je postavljeno 100 plavih zvona za odvajanje papirnog ambalažnog otpada, a u planu je da se do kraja godine, pored postojećih 5 reciklomata za konzerve i 5 ambalažu, postavi još jedan. Nastavit ćemo da unapređujemo brigu o životnoj sredini, rekla je Petković. Gradsko zelenilo počelo je sadnju drveća i to na više lokacija, bit će posađeno 48 stabala. Kod dečijeg igrališta u ulici Partizanskih baza posađena su 2 jasena, 2 lipe, 7 ukrasnih jabuka i 8 lirodendrona. U bloku Bate Brkića i Braće Dronjak ulice sade se 14 bagrema, 2 bresta i 6 lirodendrona. Pored toga, na Futuškom putu će i starog rasadnika biti presađeno 7 stabala, među kojima su lipe, koprivić i jasen. Unapređenje zelenila kroz sadnju novog drveća ostaće glavni prioritet gradskog zelenila. Biće posađeno 288 komada odraslih stabala, a u okviru redovnog ozelenjavanja u gradu i prigradskim naseljima biće posađeno još oko 2000 sadnica. Pored toga, nastavit ćemo da razvijamo i unapređujemo zdravstvenu zaštitu parkova, uličnih drvoreda i kvartovskog zelenila, rekao je direktor zelenila Vanja Božić. Pored toga, kod Mosta Duga, kod pokrajinske vlade, Staničnom trgu i Železničkom parku nastavljena sadnja drveća. Novi Sad će biti ukrašen sa 125.046 komada jesenjeg cveća koje će ulepšavati grad sve do proleća. Ukupno će biti posađeno 35.132 komada bele rade, 39.677 komada viole i 50.237 lala, narcisa i zumbula.
Uz to na bulevaru Mihajla Pupina, Žarka Zrenjanina u Železničkom i Futoškom parku, Grbavici, okretnici Kuštranda, Futoškom putu, Staničnom trgu i u bloku Milenka Grčića i Janka Čmelika pokušani su travnjaci. Ulica Jovana Dučića orezuje se i okopava šiblje. Već pripremljene zimnice nisu stigle na novosadske pijace, ali tezge su pune svežih paprika, paradajsa, kupusa i ostalog povrća koje se tradicionalno kiseli pre zime. Crvena paprika Zajver na ribljoj pijaci košta između 300 i 400 dinara po kilogramu, kupus i šargarepa koštaju 120, luk i cvekle oko 100 dinara po kilogramu, a tikvice i paradajz 200 dinara. Cene se nisu mnogo menjale od prošle godine, najviše je poskupeo karfiol jer ga jako malo preostalo, što nije uobičajeno za ovo doba godine, rekla je za Dnevnik prodavačica sa riblje pijace. Primetila sam da se sve više kupuje gotova zimnica jer je to ljudima i praktičnije, a donekle se i više isplati. Na tezgama se može pronaći kuvani paradajz i ukiseljene ljute papričice. Prodavci kažu da će ostala zimnica stići tek sredinom novembra kada je i najveća potražnja. Zbog navedenih radova do 8. novembra postoji mogućnost povremeno slabijeg pritiska i minimalnog zamućenja vode u distributivnom sistemu. Ovo je izuzetno kompleksan posao koji iziskuje vreme jer je neophodno potpuno pražnjenje rezervoara, pranje, pregled unutrašnjosti i ispravnosti rezervoara, dezinfekciju i ispiranje. U pitanju su redovni periodični radovi koje je neophodno izvršiti u zakonskom predviđenom roku. Nakon što se završi proces dezinfekcije i ispiranja, počinje ponovno punjenje rezervara i njegovo uključivanje u redovan eksploatacioni režim. Pored ulaganja u nove sisteme, neophodno je i redovno održavanje postojećih, a sve sa ciljem stabilnog vodosnabdevanja Novog Sada. Nakon što se završi dezinfekcija i ispiranje novog rezervara, u planu je da se do kraja kalendarske godine isti posao obavi u starom rezervaru na fabrici vode. JKP Vodovod i kanalizacija apeluje na korisnike za razumevanje i strpljenje jer su navedeni radovi neophodni za sigurnijeg i stabilnijeg vodosnabdevanja. Ovi poslovi su deo planskog unapređenja tehničkog sistema kojima se obezbeđuje stabilnije vodosnabdevanje cele distributivne vodovodne mreže, veći protok vode kroz dovodnike u pogonu za preradu i visok nivo kvaliteta vode. Na platovu ispred jedne od naših najreprezentativnijih muzejskih ustanova otvorena je stalna nova postavka revizija kolekcije Matice Srpske. Ujedno je time obeležen dan galerije u okviru koje su podeljene zahvalnice onima koji su ostvarili doprinos u prikupljanju, očuvanju i prezentaciji njene umetničke kolekcije. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković otvorila je novu stalnu postavku povodom 177 godina postojanja Galerije Matice Srpske u Novom Sadu. Ona je naglasila da će ova postavka, revizija Galerije Matice Srpske, dati dodatni podstrek razvoju kulturne scene Srbije. Zahvaljujući tome, ovo nije samo izložbeni prostor gde brojni posetioci uživaju u remek-delima srpske umetnosti, već i mesto na kome magija kulture živi 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Ustanove dugog trajanja, kao što je Matica Srpska, očuvale su renome dobrim delom i zbog toga što su uvek dosledno i predano obeležavale svoje godišnjice i jubileje. Posvećenost ostavljanju tragova u vremenu učinilo je jednom od stožernih tačaka naše, ne samo kulturne, već i sveukupne istorije. Otvaranjem nove stalne postavke ulazimo u jedan novi period u životu galerije. Sigurna sam da će ona i u vremenu pred nama čvrsto oslanjena na misiju i delo osnivača Matice, tradiciju dugu skoro dva veka, dati dodatni impuls razvoju kako kulturne scene Srbije, tako i čitavog našeg regiona. Dame i gospodo, stalne postavke umetničkih muzeja autentična su slika nacionalnog i kulturnog identiteta i najbolje reprezenti vrednosti i osobenosti naroda kome pripadaju kako njegove istorije, tako i stilskih i tematskih opredeljenja jedne kulture i njenih uticaja i veza sa drugim kulturama.
Stoga su stalne postavke mesta u kojima se na najslikovitiji način mogu predstaviti nacionalne vrednosti. Kao takva, podjednako su važna za obrazovanje najmlađe publike, uživanje ljubitelja umetnosti i gosti iz inostranstva koji žele da upoznaju zemlju, njenu istoriju i kulturu. Upravnica Galerije Matice Srpske Tijana Palkovljević-Bugarski istakla je da su u novoj stalnoj postavci puno doprineli spoljni saradnici. Baš kao što i naša postavka koju od danas predstavljamo javnosti jeste upravo to, zasnovana na reviziji svega onoga što je kolekcija Galerije Matice Srpske, reviziji svega onoga što je Galerija Matice Srpske postigla i načina koji je delovala u proteklih 175 godina, a šta je to što ćemo videti novo i šta je to što je vizija naše ustanove za 21. vek, odnosno za savremeni trenutak. Zato večeras čas da vas pozdravi i da održi pozdravnu reč ima predsjednik Matice Srpske Dragan Stanić, jer ono što je osobeno za našu ustanovu jeste upravo pripadnost matičinom sistemu kao ustanova koja je nastala iz Matice Srpske, iz Muzeuma Matice Srpske. Mi zaista imamo tu posebnost da smo od svog osnivanja pa do današnjih dana uvek bili čvrsto vezani za svog osnivača. Prema rečima predsjednika Matice Srpske Dragana Stanića, Galerija Matice Srpske ostvaruje velike rezultate. Stanić je istakao da galerija svedoče o prohujelim životima, te da se tamo odlazi da spoznamo suštinu našeg bića. Prema njegovim rečima, galerije su i mesto sublimirane lepote, gde spada i ono što ne pripada pozitivnom viđenju lepote. Na svečanoj sednici dodeljene su i zahvalnice Kluba prijatelja Galerije Matice Srpske, a sve uz muzički program pijaniskinje Rite Kinke. Postavka revizije Galerije Matice Srpske predstavljena je kroz 23 modula, skupljajući najznačajnija dela iz istorije Galerije Matice Srpske, ali i ostale kulturne baštine Srbije. Postavka obuhvata 450 umetničkih dela iz kolekcije Galerije Matice Srpske koja su nastajala u periodu od 16. do 21. veka, a potpisuje ih 160 različitih autora. Uoči zimske sezone, Agencija za bezbednost saobraćaja podsjeća sve vozače da od 1. novembra do 1. aprila moraju imati zimske gume na vozilima ako na putu ima snega ili leda. Ako se vozilom upravlja bez zimske guma, tokom pomenutih vremenskih uslova propisane su kazne od 6.000 do 800.000 dinara, zavisno da li vozilo pripada fizičkom ili pravnom licu. Vulkanizeri iz Novog Sada rekli su za Dnevnik da je sezona zamene uveliko krenula, ali da slobodnih termina još uvek ima, kao i to da mnogi vozači ne menjaju gume u odnosu na sezonu, već da su sve popularnije univerzalke, pneumatice koji se mogu koristiti tokom čitave godine. Nove zimske gume prema podacima sa različitih sajtova za prodaju kreću se od 4.000 pa do 65.000 dinara po komadu. Što znači da za 4 nove gume vozači moraju da izdvoje okvirno od 16.000 pa sve do 260.000 dinara i više. Cenu pneumatika diktiraju dimenzije, kvalitet, oblik šare i proizvođač. Za vlasnike automobila koji posjeduju kompletne setove točkova, felne i gume, zamena može koštati od 800 do nekoliko hiljada dinara u zavisnosti od dimenzije. Za sve one koji imaju samo gume, ovaj proces biće skuplji, dakle od 4.000 do 11.000 dinara. Novosadski vulkanizeri savjetuju da se ne čeka posljednji čas, već da se termini zakažu ranije kako bi se izbegle potencijalne gužve i kazne ukoliko se probije zakonski rok. Pravo na život i telesni integritet naziv je Međunarodne naučne konferencije koja je održana u Novom Sadu. Organizatori su Institut za kriminologiju i sociološka istraživanja kao i Advokatska komora Vojvodine. Pravo na život je tema koja je neiscrpna i koja uvek iznova mora biti obrađivana, analizirana i posmatrana iz savremenog konteksta u vremenu u kome živimo. Učesnici u skupu su kroz svoje referate prikazali ne samo
šta se dešava nakon što bude ugroženo pravo i telesni integritet, nego su obrađene i teme kao što su prava žena, femicid, pravo koje se tiče nasilja, i to ne samo nasilja u porodici, jer ono je samo jedan segment violentnih ponašanja. Ono što je interesantno, i to smo predvideli, i na svu sreću dobro predvideli da će se dogoditi, to je da su dva veoma bitna zakonika koja se odnose na krivično pravo puštena u javnu raspravu, odnosno ministarstvo je sačinjalo nacrte tih zakonika i juče u Novom Sadu smo imali i okrugli sto u apelacionom sudu o izmenama i dopunama zakonika o krivičnom postupku i krivičnog zakonika. Tako da je bila izuzetna posećenost, veoma živa rasprava. Samo kroz dijalog u kome učestvuju svi institucije, naučna zajednica, ali i ono što je mnogo važnije, sredstva javnog informisanja, možemo da dođemo do toga da svaki građanin bude upoznat sa tim šta je njegovo pravo i kako to pravo može da zaštiti. U vremenima kada imamo mnogo žarišta u svetu, kada u našoj zemlji postoje mnogobrojni ljudi koji su radi ugrožavanja njihovog prava na život došli u našu zemlju, kada imamo siromašne, kada imamo bolesne, kada imamo decu koja su ugrožena, razgovori o ovoj temi predstavljaju društveno odgovorno ponašanje jednog dela našeg društva, dakle naučne zajednice. Film Izolacija reditelja i scenariste Marka Backovića sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi napokon je stigao u bioskope. Posle Sava centra, premijera je održana i u našem gradu. Ovdje ti se u jednom danu promjena 4-godišnja doba. Nema interneta, satelitski telefon, to je jedina veza. Meni je ovo posao i snova. Uvijek su mi dragi naši susreti. Ovoga puta su u malo čudnom formatu, neću moći da se poklonim posle projekcije, idem sada na avion. Tako da došao sam samo da vas pozdravim, da vam poželim da uživate gledajući ovaj film. I nadam se da će da vam se dopadne i da će ti izaći puni utisak. To ti je mapa. Na njoj su ti označena mesta svih kamera. Zamisli sebe kao velikog brata ove šume. A kako ide? Jesi se snašao? Da, jesam, sve je u redu. Mi kad smo krenuli da snimamo, to je bio jedan film. Kad smo ga snimili, to je bilo nešto sasvim drugo. Tako da smo, i ovaj film se razvijao zajedno sa našom idejom o tome što ovaj film treba da bude. Režirati Miloša Bikovića, odnosno jednog glumca, u 90% kadrova zahtevno je. Mislim, i njemu kao glumcu je zahtevno da, izazovno zapravo, da glumi sam u kadru 90% vremena, tako da tražio sam načine kako da ga usmerim, da praktično da onu najbolju emociju koja je potrebna za film. On je dosta učestvovao u kreativnom procesu na filmu, tako da zajedno smo tražili rešenja i nadam se da smo izabrali ona koja su najbolja za film. Da li često imate košmare? Nemam problem sa košmarem. Ima još nekog na planini. Što? Vidio si nekog? Mi smo zapravo, u stvari, mi smo izolovani i mi smo konstantno u društvenim mrežama, u telefonima, okruženi ljudima, ali smo usamljeni istovremeno. I što smo više izloženi, to smo manje autentično bliski. I ja mislim da je to neka, kako da kažem, klopka 21. veka, pa između ostalog i tome se ovaj film obraća. Čekaj! Vadite me odavde, bre! Odmah pošaljite nekog po mene! Ova nedelja će biti još topla za ovo doba godine, onda sledi malo hladnije vreme. U petak promenjivo oblačno, temperatura do 18 stepeni.
U toku noći formiranje magle ili niske oblačnosti. Vetar će biti slab promenjiv, na istoku slab do umeren severozapadni. Subota i nedelja također promenjivo oblačne, u subotu od 6 do 16 stepeni, a u nedelju od 4 do 12 stepeni. Ponedeljak će početi veoma hladno uz minus 3 stepena. Tokom dana će biti sunčano i najviše 12 stepeni. I utorak sunčana, temperatura će biti od minus 1 do 13 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika uz umerene aktivnosti tokom dana i slojevito odevanje. Izvesna opreznost se zavetuje osobama sa srčanim tegobama, nervno-labilnim osobama, kao i tokom jutra osobama sa respiratornim tegobama. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za ovo nedeljno izdanje emisije Novosadska nedelja, a sa nekim novim informacijama vidimo se već narednog petka od 16:05. Do tada, doviđenje.